Srpska pravoslavna crkva i vernici proslavili su praznik Hristovog vaznesenja Spasovdan. To je i slava opštine Negotin. Opštinska slava je i ove godine obeležena liturgijom, rezanjem slavskog kolača i litijom. U renoviranoj sali Skupštine opštine Negotin u prisustvu najvišeg opštinskog rukovodstva i brojnih gostiju, sveštenici crkvene opštine Negotin prerezali su slavski kolač. Protonamesnik Marijan Kerčulj, arhijerejski namesnik Negotinski, istakao je važnost jedinstva. Jako je bitna ova zajednica ovde. Pazite koliko je sada nama ljudima bitna ova zajednica, jer znate i sami zbog kakve bolesti nismo mogli biti u njoj, a koliko je sada važno da smo zajedno. Da se pomolimo Gospodu, da nam Gospod donese svako dobro i izlije iz svoje riznice ono što mi ljudi tražimo, istakao je pored ostalog Kerčulj. Jako je bitna ova zajednica ovde. Pazite koliko je sada nama ljudima bitna ova zajednica, jer znate i sami zbog kakve bolesti nismo mogli biti u njoj, a koliko je sada bitno da smo zajedno. I to ne oko bilo čega, nego sastavljeni i zbirani oko molitve, oko Gospoda, oko praznika Spasovdana, da se pomolimo Gospodu, da nam Gospod donese svakoga dobra i izlije iz svoje riznice ono što mi ljudi tražimo, pre svega za naše spasenje, pa onda i za sve ostalo. Ja bih samo naglasio vaš trud i rad. Naglasio bih koliko je u ovome vremenu što smo sada zajedno, evo i ovdje okupljeni, tu znaju svi da koliko već dugo sarađujemo i koliko stvarujemo u ovoj zajednici. Dragi sugrađani, saradnici, Negotinci, kao i svake godine za našu slavu Spasovdan, okupljamo se ovde i molimo se Gospodu za prosperitet naše opštine i svih nas koji smo odgovorni i u obavezi da radimo na tom zadatku, rekao je predsjednik opštine Negotin Vladimir Veličković, obraćajući se prisutnima. On je dodao da to jedan čovek ne može da postigne sam, niti mala grupa ljudi, već da je taj posao u rukama svih ljudi u opštini. Da postoje određeni rezultati sigurno zalaganjem svih nas. Da ima još dosta zadataka koji su pred nama, da svi zajedno rešimo i rešavamo te zadatke i to je tačno i oni nas isto čekaju. Ali bez tog zajedništva o kome je i sveštenik Marijan pričao, sigurno ćemo to raditi mnogo sporije ili čak nešto i ne uspeti ako nismo svi deo rešavanja tih potreba i problema za, naravno, boljitak svi u nas i razvoj naše opštine. Tako da svako od nas vuče određenu odgovornost u celom ovom putu da bi stigli do što, da kažem, boljih ciljeva koje smo svi naravno zacrtali, jer smo mi ti koji živimo ovde, radimo ovde, naša deca ovde isto odrastaju i pokušavamo da od njih napravimo sigurno dobre ljude. Spasovdan uvek pada u četvrtak, 6 nedelja posle Uskrsa i jedan je od 10 praznika posvećenih Hristu. Praznuje se 10 dana pred duhova. Spasovdan se proslavlja u znak sećanja na dan kada se Isus poslednji put javio učenicima, zapovedio im da idu po svetu i propovedaju evanđelje. Zatim se na Maslinskoj gori na očigled svih uzneo na nebo, čime je završio svoje delo spasenja.